Vlado Đajić, direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, obećao je pomoć u sanaciji objekta Down sindrom centra u Banja Luci, čije su prostorije poplavljene zbog pucanja kanalizacione cijevi na gradilištu u neposrednoj blizini, te im ustupio na korištenje multimedijalnu salu. Razgovarao sam i sa predstavnicima Banje Vrućice da osobe sa Downovim sindromom mogu nastaviti sa svojim aktivnostima, a u multimedijalnoj sali će nastaviti vježbati svakodnevno. Vidjet ćemo i finansijski da pomognemo da to što prije renoviramo i vratimo im osmjeh na lice, rekao je Đajić novinarima nakon obilaska objekta. Direktor Down sindroma centra Zoran Jelic zahvalio je Đajiću za pomoć, istakavši da je šteta procenjena na više od 20.000 konvertibilnih maraka, te da je moralna šteta za korisnike centra najveća. Umeđu vremenu ljekari Univerzitetsko kliničkog centra Republike Srpske uz veliku pomoć helikopterskog servisa Republike Srpske izvršili su dva vazdušna medicinska transporta. Prva pacijentica, 24-godišnja trudnica sa diagnozom smanjena količina plodove vode, prevezena je iz opšte bolnice Trebinje, dok je druga pacijentica, 63-godišnjakinja sa multifragmentalnom frakturom proksimalnog humerusa, prevezena iz Bijeljine. Bitno je naglasiti da su sve vazdušne medicinske evakuacije potpuno besplatne, a troškove pokriva vlada Republike Srpske, čime se ne može pohvaliti veliki broj zemalja u svijetu, a sama mogućnost dostupnosti i brzina ovakvog vida transporta, helikopterski servis Srpske svrstava među najbolje organizovane timove u regionu.